Dobro je da po istraživanjima koje smo sprovali sa kolegom iz Ipsos rođena, da bi se ovaj projekat uspješno razvijao, neophodan je i dalje kontinuirati. Loše da je manje od polovine anketiranih upoznato sa postojanjem lokalnog privrednog savjeta. Eto velikog prostora da su napredi saradnja privrede i lokalnih samouprava. Nalad ovdje vidite životu šta to radi nalad. Ja imam prvi koji govorim u jednoj rečenici. Nalad se bori svaki dan za bolji ekonomski ambijent i za novo radno mjesto da služimo. Onda me naravno pitaju kako to je. Tako da u tom posjeća na svoje predsjednike i da naprave privrede savjet u okviru kancelarije za lokalni ekonomski razvoj kako bi zajedno